Sjedinjene američke države i NATO prebacuju svoje snage ka granicama evropskog dijela Rusije. Glavni borbeni potencijal im je na Baltiku i u Crnomorskom regionu, upozorio je ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Sada američke snage prebacuju iz kontinentalnih dijelova Severne Amerike preko Atlantika u Europu. U Europi se snage premeštaju ka ruskim granicama. Glavne snage koncentrišu se Crnomorskom regionu i Baltičkom regionu, rekao je Šojgu na sastanku u Severomorsku. Prema njegovim rečima, pored granica Rusije bit će ukupno razmješteno 40.000 vojnika i 15.000 jedinica naoružanja i tehnike, uključujući stratešku avijaciju. Ministar je istakao da Rusija preduzima mere kao odgovor na preteće vojne aktivnosti NATO-a. Vežbe jedinica kombinovanih snaga i vazdušno-desantnih snaga pokazale su punu spremnost trupa. Reagujući na preteće vojne aktivnosti alijanse, preduzeli smo odgovarajuće mere. U okviru kontrolnih mera i vežbi tokom zimskog perioda obuke izvršena je iznenadna provera borbene gotovosti trupa Zapadnog i Južnog vojnog okruga, rekao je Šojgu. Ministar je dodao da je Severna flota sposobna da se efikasno suprotstavi postojećim izazovima i pretnjama Rusije na Arktiku. Oružane snage Rusije su za 3 nedelje uspješno prebacile 2 armije i 3 jedinice vazdušno-desantnih snaga na zapadne granice, dodao je Šojgu. Ministar je naglasio da su trupe pokazale punu gotovost i sposobnost da izvršavaju zadatke kako bi osigurale vojnu bezbednost zemlje. U ovom trenutku su sve jedinice i formacije angažovane na vojnim vežbama. Sve aktivnosti provere planirane su da se završe u naredne 2 nedelje, dodao je ministar.